Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Kosovska vlada ukinula je danas takozvane mere reciprociteta u odnosima s Beogradom. Izvršna vlast nove vlade poništila je odluku prethodne od 20. marta 2020. godine o postepenoj primjeni reciprociteta sa Srbijom i odluku od 30. maja ove godine sa izmenama i dopunama prve odluke o toj meri, navodi se u odluci. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić pozdravio je danas odluku Prištine da ukine sve zabrane trgovine sa Beogradom. Vučić je povodom odluke privremenih vlasti u Prištini rekao da veruje u snagu srpske ekonomije, naših kompanija i da se može uspostaviti dobar biznis odnos između Srba i Albanaca, od kojeg i jedni i drugi mogu imati velike koristi. U poslednje 24 sata preminuo još jedan pacijent od posledica koronavirusa, dok je obolelo još 74. U Srbiji od početka pandemije život izgubilo 248 ljudi, a obolelo 11.741. Na respiratorima se trenutno nalazi 14 pacijenata, do sada je testirano ukupno preko 269.000, dok je izlečeno 11.056. U opštini Stara Pazova svih 41 obolelo od COVID-19 je izlečeno. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović izjavila je da je probijanje leve strane tunela Čortanovci na železničkoj deonici Stara Pazova-Novi Sad još jedan korak bliže da građani Srbije putuju vozom od Beograda do Novog Sada za 30 minuta. Sledeće godine od Beograda do Novog Sada maksimum 30 minuta. Na jesen verujem da počinjemo da radimo i treću deonicu između Novog Sada i granice sa Mađarskom. Dakle, sve što je država Srbija i vlada Srbije trebala da obezbede i za ovu deonicu je urađeno. Dakle, garancije, krediti, novac, projekti, tako da možemo očekivati da dakle, na jesen počinjemo i treću deonicu da radimo. U ponoć je istekao rok za predaju lista za republičke, pokrajinske i lokalne izbore koji su zakazani za 21. jun ove godine. Republičkoj izbornoj komisiji predate su ukupno 22 liste, dok je za sada proglašeno 16, a pokrajinskoj izbornoj komisiji predato je 6 izbornih lista. Opštinskoj izbornoj komisiji do ponoći je predato 9 izbornih lista, dok je posle isteka roka predata i 10. Za sada su proglašene sledeće izborne liste: Aleksandar Vučić za našu decu, grupa građana Šakom 100, grupa građana Pokrajinske za opštinu Nova Pazova Ana Pejović-Stanković, izbor za našu opštinu Milan Turanjanin, Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija, Dragan Marković Palma, dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, grupa građana Pokret Podunavlje i za Kraljevinu Srbiju Darko Mačkić. Nešto pre ponoći predata je lista Zelena stranka Dušan Kandić, dok je posle roka predata lista Zajednica Srba zajedno za naš narod. Sve stranke su uglavnom podnele kompletnu dokumentaciju. Jedino poslednja stranka, Zajednica Srba, podnela je izbornu listu u 2 minuta posle podnoći i izborna komisija je navedenu listu odbacila kao neblagovremenu. Izborne liste mogle su da podnesu, znači, političke stranke, koalicije političkih stranaka i grupe građana i u tom pogledu nismo imali nikakvih iskakanja. Morali su da dostave najmanje trećinu kandidata, obzirom da je statutom opštine predviđeno da naša skupština ima 53 odbornika, trećina kandidata je bila 18, što je uglavnom većina stranaka. Imamo jednu potpunu listu sa 53 kandidata i dve dvotrećinske liste. Svaka stranka morala je da podnese najmanje 30 potpisa podrške po svakom kandidatu na izbornoj listi. U ponoć je zaključeni birački spisak, a 19. juna biće objavljen konačan broj birača upisanih u jedinstveni birački spisak. Na teritoriji opštine Stara Pazova biće otvorena 53 biračka mesta za glasanje, dok će glasački listić na lokalnim izborima biti bele boje. Danas se završila prolećna akcija odnošenja kabastog otpada koju organizuje Staropazovačko javno-komunalno preduzeće Čistoća. Podsetimo, tokom prethodne tri subote radnici ovog preduzeća odnosili su ovu vrstu otpada najprej iz Stare Pazove i Golubinaca, zatim iz Nove Pazove, Vojke i Krnješevaca, dok se danas akcija sprovela u Starim i Novim Banovcima, naselju Banovci, Dunav, Surduku i Belegišu. Akcija odnošenja kabastog otpada na teritoriji Staropazovačke opštine sprovodi se dva puta godišnje i to tokom proleća i jeseni.
Ljubitelji kvalitetnih književnih naslova do polovine juna mogu pronaći i kupiti željene knjige na mini sajmu knjiga u Staroj Pazovi, koji se posle 15. seli u Novu Pazovu. Organizator ove manifestacije, koja se održava po drugi put, je Staropazovačka biblioteka Dositej Obradović. Petostruki osvajač zlatne lopte Cristiano Ronaldo prvi je fudbaler u istoriji koji je postao milijarder, objavio je magazin Forbes. Kako se navodi, Portugalac je prošle godine zaradio 105 miliona dolara i na listi sportista milijardera pridružio se golferu Tigeru Woodsa i bokseru Floydu Mayweatheru. Ujedno, Ronaldo se u prethodnih godinu dana našao među četiri najplaćenije poznate ličnosti, odmah iza Rogera Federera, Kai Jenner i Kanyea Westa. Procjenjuje se da je Ronaldo tokom karijere samo od ugovora zaradio oko 650 miliona dolara, dok je ostatak prihodovao od brojnih sponzorstva. U nedelju promenljivo oblačno, ponegde je kratkotreni pljuskovi sa grmljavinom, vetar slab i umeren jugozapadni, najniža temperatura od 13 do 17, najviša dnevno od 24 do 27 stepeni. Moguća je lokalna pojava grmljavina sa količinom padavina do 10 litara po metru kvadratnom u periodu do 3 sata. Relativno nepovoljne biometeorološke prilike uslovit će uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih. Opre se savjetuje srčanim bolesnicima i astmatičarima. Nervoza, pospanost i glavobolje su moguće meteoropatske reakcije. Dodatna pažnja se preporučuje svim učesnicima u saobraćaju. Pratili ste vesti, ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!